Dobro večer svima. Dobrodošli na panel na temu problemi i perspektive u sustavu gospodarenja otpadom. Prije što krenemo, zamolio bih sve da isključe svoje mikrofone da ne bi bilo smetnji. Također, napomenuo bih da panel prenosimo i na našoj Facebook stranici. Cilj panela je približiti zajednici važnost sustavnog gospodarenja otpadom, ulogu svakog stanovnika u sustavu, te se osvrnuti na sadašnje stanje i perspektive u gospodarenju otpadom. S nama su večeras gospodin Zoran Ćurković, suradnik u prodaji i nabavi u tvrtci Intersero Hrvatska, gospodin Marijan Galović, stručnjak za gospodarenje otpadom iz tvrtke Galović Savjetovanje, te gospodin Leonardo Ljubičić, direktor komunalnog poduzeća Peovica iz Omiša. Dobro večer svima. I evo, razgovor ćemo otvoriti s temom na razini Europske unije. U šestom mjesecu prošle godine bilo je zadnje ažuriranje Europskog zakona o gospodarenju otpadom. Pa evo, tema za paneliste i pitanje je li došlo do nekih bitnih promjena i koje su ključne stavke i ciljevi koji se navode. Evo, možete li, gospodine Ćurković, vi otvoriti raspravu? Hvala vam puno. Ono što mi vidimo iz svoje perspektive da nema nekakvih bitnijih promjena, bar ono što se refleksira na nekakvu hrvatsku stvarnost i realnost. Ciljevi su postavljeni, svi mi znamo manje više koji su, ali u ovisnosti o tome gdje stojimo, iz koje pozicije to promatramo, to je po mom osobnom mišljenju dosta, dosta loše. Postoje, kolega će me naravno ispraviti, nadopuniti ako što griješim, ali postoje ono što mi vidimo u nekakvoj realnosti, u nekakvoj praksi, postoje područja u Hrvatskoj koja vrlo dobro prate te ciljeve i koja vrlo dobro streme tome da ih dostignu ili čak u nekim slučajevima i premaše, dok postoje neka područja u Hrvatskoj koja dosta, dosta kaskaju i zaostaju za cijelom tom pričom. Tako da iz naše perspektive, iz nekakve prakse, ja osobno ne vidim nekakvu bitnu promjenu. Jesu li možda zacrtani ciljevi dostižni s perspektive Republike Hrvatske, ako uzmemo u obzir trenutno stanje s gospodarenjem otpadom? Ako mene pitate, ja osobno bih se usudio reći ne, i to ne još jedno duže vrijeme, na jedan barem jedan srednjeročni period. Hvala vam. Gospodine Leonardo, kakva su vaša stajališta po ovoj temi? Evo, lijep pozdrav svima. Što se tiče ovih novih elemenata, inputa od strane EU i direktive, slično kao i kolega Ćurković, ne vidim ja tu ništa dramatično. Je li? S jedne strane, pojam tog kružnog gospodarstva, famozni, se polako stavlja u nekakve legislativne okvire, pa onda proizvođači, država i razne druge institucije će imati malo više posla. Rezervni dijelovi, materijali za proizvodnju koji se mogu reciklirati i slične stvari. Što se tiče ovog komunalnog dijela, ciljevi koji se nadograđuju na postojeći cilj, čujte, nisu oni strašni, ali poanta je da onaj ko će imati 50% 2020. odnosno koji je imao ili 2022. Uhvatit će on ove brojke, je li, 55% do 25, 60% do 30 i tako dalje. Problem je da li mi generalno možemo uhvatiti to i sa jedne strane činjenica je, bar koliko je meni poznato, ne postoji nego tek nekoliko sredina koje u ovom momentu ispunjava postojeći cilj od 50%. Dakle, a na pitanje koliko je moguće realno da ćemo uhvatiti ove ciljeve, ja vrlo otvoreno moram kazati da sumnjam da ćemo ih uhvatiti. Pogotovo smatram da smo loši kod bio otpada. Čini mi se da je tamo piše da je do kraja 2023. su svi dužni uvesti odvojeno prikupljanje bio otpada na kućnom pragu ili njegovo eliminiranje na samom mjestu nastanka kroz, šta ja znam, kompostiranje, vrtne kompostere i slično. To vrlo teško, jel? Za to je potrebno izraditi infrastrukturu koju mi debelo kasnimo, dok recimo u odnosu na nekakve osnovne frakcije koje se sada prikupljaju putem reciklažnih dvorišta i zelenih otoka, tu smo solidan posao napravili, ne može se reći da je loš. Evo, to bi bio moj dojam.
Hvala vam, gospodine Galović, vaše stajalište. Pa evo, dobro večer svima. Za početak moram, ja ipak moram izraziti zabrinutost zato što se premalo razgovara o toj direktivi kao takvoj i tim izmjenama i kao da je nekako svima promaklo da Hrvatska ima mogućnost uz Estoniju, Grčku, Latviju, Maltu, Slovačku i Rumunjsku još 5 godina dodatnih dobiti. I ja se ne bih iznenadio čak ni da u ministarstvu to znaju, odnosno da li su pokrenuli uopće ikakve procedure da poštede građane plaćanja penala na način da se ipak produže ti rokovi. Ono što mogu reći sa sigurnošću je to da Hrvatska ulazi u takozvani early warning rizik, znači u mehanizam ranog obavještavanja neispunjavanja ciljeva. Mi smo već i za ovu 2020. godinu jako, jako loše stajali prema izvještajima Europske komisije, tako da ovo sve dalje što Europa nama sprema je sve veći i veći izazov. Ono što bih htio napomenuti da još uvijek u Hrvatskoj postoji jako, jako puno komunalnih društava, gradova, općina koji uopće u ovom trenutku još uvijek ne shvaćaju koji posao je to odvojeno prikupljati otpad i evo svima na neki način prenosim poruku da si probaju izračunati koji rezultat je jedinice lokalne samouprave ako 80% građana odvaja 80% svog otpada. Znači, to je poruka. Znači, da bi mi do 50% stigli, treba jako, jako veliki, veliki angažman. Da bi se dostigao ovaj cilj kasnije, 65%, to znači da 80% građana mora odvajati sve da bi mi kao država do 2030. mogli dostići ovaj cilj. Nažalost, na prste jedne ruke se mogu nabrojati nekakvi pozitivni primjeri, pozitivna komunalna poduzeća, a to što je neko kupio 100 kontejnera da postavi negdje na ulici, to nije sustavni pristup, to je nekako gašenje požara i na neki način i bacanje javnih novaca. Hvala. U skladu s tim, u medijima javnosti se na sami spomen sustava gospodarenja otpadom stižu same kritike i negativnosti, te se ističu samo problemi koji nekako stoje na mrtvoj točci bez da se rješavaju. I s obzirom na to, možete li detektirati i gledateljima približiti koji su to ključni problemi u sustavu gospodarenja otpadom u Republici Hrvatskoj, a da pritom uvažavamo i ljudski i infrastrukturni faktor. Evo, može gospodin Zoran prvi. Pa ono što smo mi primijetili do sad u praksi, ja ću reći iz svog nekakvog osobnog iskustva, neka mi niko ne zamjeri, jel? Ali složio bi se sa kolegom, vrlo, vrlo veliki je raspon između toga što radi komunalno poduzeće na jednom području i na drugom području. Jel? Konkretno, sjever Hrvatske je tu otišao najviše i najdalje, dok je evo moja Dalmacija, ja sam inače rodom iz Zadra, daleko, daleko zaostaje za tom pričom. Jel? Neka područja uopće, malo prije smo se spomenuli u razgovoru biootpada, jel? Neka područja uopće ne poznaju biootpad u smislu kad govorimo o nekakvim gospodarskim subjektima. Jel? Ono što bi ja osobno volio ovdje vidjeti, volio bi osobno vidjeti puno, puno veći angažman inspekcije zaštite okoliša, jer je jednostavno neprihvatljivo da jedan trgovački lanac, da jedan hotel koji ima kuhinju, jel, da on nema bio otpad, što se u praksi dosta, dosta često zna dešavati. Čeka nas tu jako, jako puno posla. Ono što je primjetno je da je općenito građanstvo svjesno problematike i građanstvo je voljno reciklirati, jel? Bar u nekakvom velikom, velikom postotku. Ono što je problematika je komunalnih poduzeća koja svojim građanima omogućavaju ili ne omogućavaju mogućnost sortiranja. Jel?
Svojevremeno sam od jednog komunalca, kada smo bili na sastanku, onda su pred nas iznijeli krasne brojke kako im građanstvo sortira na kućnom pragu, kad su im dali mogućnost nekoliko kanti po nekoliko frakcija otpada. Međutim, u tom trenutku na tom sastanku nam je isti taj komunalac rekao da oni sad planiraju ukinuti taj sustav nekoliko kanti po nekoliko frakcija i jednostavno građaninu ponuditi jednu kantu za sve suhe frakcije, a onda će oni to sortirati na svom dvorištu, što je iz nekakve ekonomske perspektive, iz nekakve perspektive kružnog gospodarstva i tako dalje, to je jednostavno neodrživo. Ono što je nekakav moj osobni osjećaj, građanstvo ima određenu razinu ekološke svijesti, građanstvo je spremno sortirati otpad, samo mu se treba definitivno omogućiti dodatno infrastruktura i mogućnost sortiranja otpada. Ja? Hvala. Evo, gospodine Leonardo, vi kao predstavnik komunalnog poduzeća, evo, zanima nas vaše mišljenje. Dobro, ja ću isto dati neku svoju ogradu. Ja na cijelu ovu priču, ovu tematiku gledam naravno iz pozicije svoje profesionalne. Treba uvažiti nekoliko činjenica. Prvo, da su komunalci kao rijetko koja poslovna grana u zemlji na lošem glasu i oni su to zdušno zaslužili uglavnom. Međutim, naravno, nisu svi komunalci isti, postoje nekoliko zvijezda vodilja, tako bih ja nazvao, Hrvatskoj, koji imaju sjajne rezultate i da se puno naučiti. Mi u Peovici, znači mi radimo za Omiš, Dugi Rat, Šestanovac i Zadvarje, smo učili upravo od njih najboljih i za 7 godina smo uhvatili 21% i žurimo velikom brzinom dalje. Osnovni problemi u sustavu gospodarenja otpadom iz naše perspektive, nepostojanje penalnog sustava, dakle dok god vi možete uzeti vreću otpada, staviti je bilo di, bez ikakvih posljedica, cijela priča je potpuno besmislena. I o naplata po količini, i o infrastrukturi, i hoćete ovakav spremnik, hoćete onakav spremnik, kad ja to mogu baciti kroz prozor auta bez ikakvih ostaviti bilo di u gradu, ništa mi se neće dogoditi. Dakle, taj penalni sustav u suradnji s komunalnim redarstvom mora zaživiti. To nije moja izmišljotina, to je pokazala evropska praksa u mnogim zemljama. Zatim, osim te komunalne discipline, ja bih predložio neka rješenja koja ja znam da će vam zvučati bizarno, ali ja vam ne mogu reći, zato što će oni zvučati bizarno, da ću ih ja prešutiti. Potrebni su sinergijski efekti, mi imamo 150 komunalnih poduzeća ili tako nešto u Hrvatskoj, ako ne i više, cijeli teritorij se može pokrivati sa, na primjer, 10 do 15 poduzeća i onda imali bi ujednačenije politike i sinergijske efekte. Ovako bi imate općine koje su praktički kompletno na teretu državnog proračuna, imaju više zaposlenih u svom komunalnom poduzeću nego što imaju stanovnika. To je drugi problem, potrebna je permanentna edukacija na svim nivoima, ne samo jedan put godišnje da ministarstvo potroši neke novce u neku simpatičnu aktivnost, tiskanje nekog flajera ili 5-6 reklama na nacionalnim televizijama, nego doslovno svi, jeli, davatelji usluga, svi sudionici u sustavu. Ono što je strašno važno je da izvođači, odnosno davatelji usluge, imaju dobru koordinaciju s ministarstvom. To mi dosta pokušavamo podići na kvalitetan nivo, neki put uspijemo, neki put ne, i bez uvijanja i ministarstvo se ponekad ponaša dosta, ne zvuči uvijek razumno ono što izlazi iz te institucije. Brzo i efikasno plasiranje EU novca znatno će olakšati izgradnju infrastrukture. Imamo pozitivnih i negativnih primjera. Pozitivan primjer je bio natječaj za reciklažna dvorišta. Uz sve kritike, činjenica je da je se izgradilo, ja sad ne znam koliko, ali nešto tipa 30, 40, 50 reciklažnih dvorišta u Hrvatskoj i da su oni polučili svoje rezultate. To je dakle dobro bio organiziran poziv i distribucija novca iz EU kohezijskog fonda. Imamo i loše primjere kao poziv za izgradnju
postrojenja za obradu biootpada, zatim neki od poziva za vozila nisu dobro osmišljeni, nisu dobro isplanirani. Dakle, u tom smislu nam treba nešto kvalitetnije i treba nam legislativa koja ne graniči s nuklearnom fizikom i koja neće stalno padati, dizat se i rušit se na Ustavnom sudu i koja će uvažiti nekakve činjenice na terenu, ali o tome mogu još dodati par riječi kasnije kad budemo pričali o novom ZOG-u. Hvala vam na veoma zanimljivom razmišljanju. Gospodin Marijan, kako je vaše razmišljanje? Pa evo, ja sam svoje razmišljanje već zapravo odavno izgradio. Kako sam imao prilike raditi sa najboljim hrvatskim primjerima i sa ponajboljim talijanskim primjerima, evo mogu sa 100% sigurnošću reći da se pokazuje kako je način organizacije sustava jedini zapravo ključni faktor kako dostići ciljeve. Znači, ciljevi se mogu dostići jedino i isključivo sustavom prikupljanja otpada od vrata do vrata. Nikakvi zeleni otoci, nikakvi hibridi, jednostavno treba raditi na sustavima prikupljanja otpada od vrata do vrata. Žalosno je da kompostane južno od Krka nemamo, što tu gubimo vrijeme. Žalosno je što su u Istri i u Rijeci ipak uspjeli dobiti odgode primjene obaveze prikupljanja otpada, biorazgradivog otpada, i to je Kaštijun i Marišćina kao infrastruktura uvelike koriste. Inače sa tom obavezom bi ti projekti bili još veći promašaj. Naravno, znači fale nam kompostane, fale nam sortirnica, u konačnici fali nam i tržište, fali nam tržište za reciklante, jer jako puno toga što se odvojeno prikupi se u ovom trenutku ne može plasirati, ne samo iz Hrvatske, nego iz cijele Europske unije. Samim time i kolega iz Interseroha će to potvrditi da je cijena plastike koja je nekad davno bila 400 eura po toni za 5, danas pala na ispod 100. I to vam sve skupa na neki način utječe i na motiviranost. Ono što je možda ključni problem je s naše strane, s državne, to da već godinama imamo prikupljanje naknade za zbrinjavanje ambalažnog otpada od ambalažera, od proizvođača i uvoznika ambalaže, a ti novci još uvijek nisu spušteni na komunalna društva. Znači, to su namjenski prikupljeni novci za zbrinjavanje ambalaže, koje u ovom trenutku ipak jedan jako uski krug tvrtki prima, a komunalci koji taj sustav na neki način i nose, još uvijek unatoč obećanjima nemaju pristup tim novcima. Hvala. Evo, možete li da zaključimo ovu temu? Svi probat sumirati u kratkim crticama što treba učiniti na razini Hrvatske da bi sustav gospodarenja otpadom funkcionirao kako treba. Evo, može gospodin Zoran, odnosno gospodin Leonardo se uključio. Zapravo mogu samo ponoviti ovo što sam rekao, vidim da iz ovog što čujem, što kolega govori, to je praktički isto što sam ja rekao. Mi smo osigurali prikupljanje od vrata do vrata, kasnije mogu malo prokomentirati te rezultate. Morate znati da je jedno kazati to je pravo rješenje, s druge strane to košta 15 novih kamiona, 11.000 spremnika, čipovi, ko će onda te novce? Znači, taj ekonomski faktor treba uzeti u obzir. To mi uglavnom svi znamo šta je najpraktičnije rješenje i najzgodnije, da šta je najekonomičnije, šta je realno stvarno, to niko zna biti druga sasvim priča. Opet sam ja zastranio. Mi imamo građevinsku dozvolu za kompostanu, međutim, kako su se promijenili uvjeti natječaja, koji sam već spomenuo, taj natječaj sugerira od jedan put 50-50 novce, on iš nema 3 milijuna kuna za to i jednostavno nam je to na stand-by. Tako da, to je ono što sam govorio o organizaciji distribucije sredstava. Ali evo, jedna rečenica, pa ću zapravo samo
ponoviti. Jaka komunalna disciplina, sinergija komunalnih poduzeća, efikasna distribucija sredstava, time podrazumijevan i izgradnju infrastrukture, i da se politika makne iz ove priče, jer onda ovo sve što pričamo je potpuno bez veze. Ako će neko drugi zapravo kadrovirati, određivati cijenu, određivati od kojeg dobavljača će se šta nabavljati, kakve će kante biti postavljene, onda su to gluposti, onda mi sad gubimo vrijeme ovdje. Ali to su nekakvi 4-5 preduvjeta kako ih ja vidim. Hvala. Evo gospodin Zoran. Ja bih se samo nastavio na ovo što su do sad kolege izrekli, da pače u potpunosti se sa svime slažem. Dozvolite mi samo kratku digresiju kako se to u ovom trenutku odvija kod nas, a kakvo je iskustvo i praksa u nekakvim zapadnim uređenim europskim zemljama. Jel? Interseroh je prisutan u niz europskih zemalja i moje kolege iz ostalih europskih zemalja, njima je kor poslovanja takozvana licenca, odnosno to što mi kolokvijalno zovemo shema. Jel? U praksi to znači, ovo o čemu vam govorim, to znači da vi ako stavljate na tržište Republike Njemačke, ako ne znam, evo karikirat ću, proizvođač ste namještaja iz Hrvatske i stavljate namještaj na tržište Njemačke, jel? Taj namještaj dođe upakiran u nekakvu ambalažu, jel? Ta ambalaža je obično karton, LDP folija i tako dalje, jel? U Njemačkoj isto postoji organizacija koja je pandan našem fondu za zaštitu okoliša, jel? Međutim, ta organizacija samo donosi pravila igre, da se tako izrazim, i onda pušta priču na privatne tvrtke, na komercijalne tvrtke. Jel? Ono što Interseroh u tom slučaju radi je shema, odnosno to znači da vi ako ste uvezli, ne znam, 10 tona kartona koji će postati otpad, vi ste Interserohu platili određenu naknadu da uopće smijete uvesti taj karton na tržište Njemačke. Jel? A Interseroh se onda obavezuje da će 90 ili 95%, nisam siguran, nemojte me držati za riječ, 90 ili 95% tog kartona za koji je dobio naknadu, da će ga u kolektingu prikupiti. Jel? U Hrvatskoj to, kako je kolega prethodno rekao, funkcionira totalno nakaradno, a to je da su neke firme prije, čini mi se, 15 godina dobile određenu naknadu za kolekting koja nije uopće mala, i to je jednostavno to, jel? Umjesto da se ta priča postavi na način kako je to uređeno u naprednim europskim zemljama, jel? Ta sredstva koja se dobiju za tu naknadu ne moraju ona biti raspoređena nekakvoj komercijalnoj tvrtki, privatnoj tvrtki, dapače, mogu se rasporediti i na komunalna poduzeća. Jel? S time bi se izbjeglo cijeli niz problema u praksi. Konkretno, mi radimo dosta sa trgovačkim lancima, jel? I jedna je priča kad jedan trgovački lanac koji želi raditi po PS-u, koji želi po PS-u zbrinjavati svoj otpad, jedna mu je priča ako mu je poslovnica u Varaždinu ili Zagrebu, totalno druga priča mu je ako je ta ista poslovnica u Dubrovniku, jel? Znači, kompletno drukčije komercijalne uvjete će dobiti za to, i to je ono što ne motivira proizvođača otpada da postupa u skladu sa ovim naputcima koje konstantno dobijamo. Ja? Hvala. Evo, gospodine Marijan, imate li možda vi još nešto za dodati ili ćemo prići na sljedeću temu? Pa evo, sigurno ima još kasnije zanimljivih tema, pa onda uštedit ću na vremenu, ajde. Može. Evo, nedavno je završila, u stvari prije nekih mjesec dana, javna rasprava o prijedlogu novog zakona o održivom gospodarenju otpadom. Možete li nam malo pojasniti, na primjer, što imamo novo u principu u zakonu o održivom gospodarenju otpadom i kako to utječe na sadašnju situaciju? Evo, može gospodin Leonardo. Ukratko, opet iz svoje perspektive, osim ovih, dakle, zašto se uopće donosi novi ZOGO, navodno, koliko sam razumio, bilo je već limitirani broj izmjena starog ZOGA, i sad je kao, jel, ako imaš potrebu nešto mijenjati, mora se donijeti novi zakon. Dodatni razlog je
prijenos ovih direktiva koje smo spomenuli u prvoj točki razgovora i one se moraju uglaviti u našu legislativu. Treći je simpatičan zapravo, ja ga tako doživljavam i naravno da mnogi se neće složiti sa mnom. Međutim, činjenica je da veliki dio elemenata sporne uredbe o gospodarenju komunalnim otpadom iz 2019. godine koji je Ustavni sud stavio van snage, ministarstvo je sad ubacilo u zakon, pa to je dosta interesantno rješenje. Znači, Ustavni sud sruši pod zakonski akt i ti ga onda ubaciš u zakon i šta sad je. Dakle, osnovna primjedba je da novi prijedlog zakona podrazumijeva potpuno istu cijenu minimalne javne usluge za sve korisnike unutar jedne kategorije, a samo su dvije kategorije, znači da ne bi mislili pa dobro, možeš napraviti razliku po kategorijama. Što je direktno u suprotnosti s načelom onečišćivač plaća i neizvedivo u praksi da zlatarna od 12 kvadrata plaća isti fiksni dio računa kao i nekakav Mall of Split koji zauzima cijeli kvart grada. Tako da, mislim, onda taj fiksni dio gubi smisao i znam da će mnogi jedva dočekati da fiksni dio gubi smisao, ali dok god vi možete baciti onu vreću kroz prozor koji sam vam spomenuo, ne možemo mi pričati o 100% naplati po količini. To je po mom mišljenju jedan problem. Drugi problem je što pokušava se, kako se to kaže, pretjeruje se sa nekakvim elementima kontrole i reguliranja tih cijena. Pazite, znam da, budimo realni, osnivači poduzeća komunalnih su jedinice lokalne samouprave. Postoje tu nadzorni odbori, postoje skupštine. Njihova je odgovornost, njihov je novac. Njima je, i sad vi meni kažete, je, ali vi ste dužni poslati račun dobiti i gubitka ministarstvu. Ma zašto? Šta ti imaš ti? Znači, ja ću snositi odgovornost. Dakle, takve stvari apsolutno su neprihvatljive. S druge strane, opet dodatna regulacija tog cjenika. Pazite na šta se to sad svodi. Ja ću vam karikirati kako bi po novom zogu trebalo izgledati formiranje cijene davatelja komunalne usluge. Vidjet ćete koliko je to zapravo bizarno, jer koliko ima tu koraka, kao da se radi o ovome roveru Perseverance. Znači, s jedne strane vi kao davatelj usluge morate, imate broj korisnika, imate količinu otpada očekivanu i imate izračunati zapravo samo dvije brojke. Jedna je cijena minimalne javne usluge ekvivalent litre i druga je varijabilnog dijela litre. Znači, dva broja imate izračunati, to možete napraviti za 15 minuta. Nakon toga ta dva broja idu na javnu raspravu. Recite vi meni oko čega je ta javna rasprava. Kakvi rezultati se te javne rasprave očekuju? Šta? Ako sam izračuna podijelio nekoliko brojki, nema sad šta baš tu raspravljati previše. Potom Gradsko vijeće zapravo odlučuje kolika će biti minimalna javna usluga. Znači, to sve što ste izračunao eventualno i točno dobio da bi na kraju godine završio sa 0 kuna dobiti, oni kažu ne, to je puno i sad će oni nekakvu drugu brojku uzeti i sve pada u vodu. I onda nakon toga još svoj gradonačelnik mora, uglavnom to je stvarno smiješno. Jel? Tako da preregulirano je šta ja znam, mogu još nekakve primjedbe tu nabrajati, ali mislim da je imate recimo situaciju gdje se tamo nabraja u jednom momentu šta sve ulazi u fiksni dio, šta se ulazi u troškove poslovanja. Pa ne može neko ko sidi u Zagrebu propisati meni šta je trošak poslovanja poduzeća i tu je sad, svaki put kad vi to propišete, vi ste napisali x stvari, u ovom slučaju recimo 8, vi ste preskočili, zaboravili ste 9, naknadu za invalide ili nešto ste zaboravili, to nema to šta regulirati, znači onog momenta kad si nabrojio, nešto si i preskočio, nemaš ti tu šta nabrajati, dakle prereguliranost je moja primjedba, osim ove minimalne javne usluge i osim činjenice da se pokušava ta uredba koja je osporena ubaciti u zakon, evo. Hvala. Evo, gospodin Zoran, možete li vi izreći vaše mišljenje? Ako se smijem samo nadovezati na ovo što kolega govori, u potpunosti cijenim i podržavam sve što je rečeno i sa ovakvim jednim nakaradnim pristupom i nakaradnim načinom
kako mi planiramo i radimo gospodarenje otpadom, dolazimo u praksi do sljedećeg slučaja. Jel? Imamo jedan kamp u Istri koji je relativno velik, ništa tajno, ja sad neću otkriti jer je direktor kampa izašao u javnost sa tim podacima gdje mu njegovo lokalno komunalno poduzeće radi uslugu odvoza komunalnog otpada i njihov mjesečni račun za tu uslugu je reda veličine od 700.000 pa do 1.000.000 kuna. Pazite, govorim o mjesečnom računu, jel? Komunalno poduzeće je iznimno u tom slučaju iznimno kruto i ne želi naravno odstupiti na nikakav način od svog javno objavljenog cjenika. Jel? I mislim, dolazimo u situaciju da Hrvatska kao turistička zemlja nema načina ponuditi gostu tog kampa odvajanje otpada. Jel? To je maksimalno nakaradna situacija. Osim toga, u ovom konkretnom slučaju, ono što je do nas došlo kao jedan primjer iz prakse, gdje se komunalno poduzeće tuži i žali na sastav komunalnog otpada, gdje kažu da im je u komunalnom otpadu vrlo, vrlo veliki udio korisne plastike, korisnog metala, korisnog aluminija, korisnog papira, kartona i tako dalje. Mislim, to su stvarno dugoročno neodržive priče. Jel? Hvala. Evo, možete li se vi, gospodine Marijane, nadovezati? Pa evo, vidim da je malo, uglavnom i ono što vidim na terenu, komunalna društva su jako zabrinuta po pitanju cjenika i ja na neki način moram dati za pravo, pošto ovaj cjenik koji Hrvatska pokušava regulirati da bude jedinstven, se ne primjenjuje nigdje u svijetu. Postoje različiti hibridi koji mogu ličiti na ovaj naš sustav, međutim, ovaj naš sustav ima nekoliko mana, a taj je da omogućava nula predaja, što je neizvedivo. Isto tako, ovo izjednačavanje korisnika, svakog korisnika s jednakom fiksnom cijenom, mi smo pokušali u javnoj raspravi to njima objasniti, međutim, to se odbija valjda od nečije glave. Primjerice, evo sad ću vam dati samo sa stručne strane. Jedno komunalno vozilo može skupiti 600 do 700 kanti od 120 litara. Znači, ekvivalent ako bi se sakupljalo kontejnere od 1100 litara, može se sakupiti svega 80-90 kontejnera na dan. Znači, ne mogu, nisu troškovi prikupljanja 1100 litara litarskog kontejnera po jedinici i 120 litarske kante po jedinici jednaki, jer u konačnici onda će svi uzeti ogromne kontejnere i troškovi će rasti, a ovaj posao nismo napravili. Znači, jednostavno tu logika ne drži vodu i nažalost ja se bojim da će i taj zakon opet onda pasti na nekakvom sljedećem koraku, na nekakvom upravnom sudu ili tako dalje. Ono što mi je drago je da nisu propustili ubaciti obavezu prikupljanja bio otpada i u trenutku kada se zakon usvoji, zanimljivo će biti vidjeti kako će reagirati komunalna društva, pogotovo u Istri i u Primorsko-goranskoj županiji, kako će onda opravdavati tu činjenicu da se bio razgradivi otpad ne prikuplja odvojeno. Znači, evo, to je ono što nas najviše boli, jer biorazgradivog otpada ima jako puno i ako ga odvojeno ne prikupljate, vi matematički ne možete ostvariti ni jedan od ciljeva iz direktive, ni i jedan od ciljeva iz zakona. Evo, to je jednostavno ono što mene na neki način veseli, da postoji obaveza, a bojim se primjene te obveze, odnosno koliko dugo možemo nalaziti razloge zašto da to ne činimo. Evo, čekali smo kante će doći. Čekali smo natječaj za kompostane, natječaj prošao, puno ih se nije prijavilo. Prijavilo se 10-ak možda kompostana, od čega 4 postojeće.
Znači, mislim da je krajnje vrijeme da se prestanemo uspoređivati s drugima, da moramo početi raditi sami, jer znamo ono, kad su Njemci reciklirali, mi smo govorili, nismo mi Njemci, pa su Šveđani reciklirali, nismo mi Šveđani, i sad se to polako spušta kod nas, evo sad ne znam, preostane nam reći nismo mi Slovenci, ali mislim nema više izgovora, ljudi moramo početi raditi. Hvala. Evo, u ovom trenutku velika većina građana ima negativnu percepciju vezanu za centre za gospodarenje otpadom. Kakav je trenutni status, u stvari kakav je status centara za gospodarenje otpadom u novom zakonu, i možete li gledateljima približiti koja je njihova uloga i zašto se u javnosti većinom prosvjede oko njihove izgradnje? Evo, može gospodin Zoran prvi. Ma tu se automatski dešava onaj poznati NIMBY efekt, jel? Not in my backyard. Treba prije svega raditi na edukaciji građanstva. Znači, kad kažemo otpad, a ja ne znam koliko u postotku, ali sigurno veliki broj ljudi podrazumijeva da je to smeće, da je to nešto što smrdi, da je to nešto što zagađuje, i automatski će svaki građanin će reći ne, ja to ne želim u blizini svoje kuće, ne želim to u blizini svoje njive i tako dalje. Nitko u stvari od tih građana koji se na takav način bune, u stvari ne zna što to otpad je i što to gospodarenje otpadom stvarno je. Evo jedan primjer kod nas u Hrvatskoj u ovom trenutku, bar koliko je meni poznato, molim kolega da me isprave ako nešto krivo govorim, ali čini mi se da nema niti jedna aktivna spalionica otpada kod nas u Hrvatskoj. Ako hoćete svoj opasni otpad, svoj infektivni otpad, ako ga želite na pravilan način zbrinuti i uništiti, vi ste osuđeni javiti se tvrtki koja će vam to naravno preuzeti, naplatiti i odvesti u spalionicu u Beč. Spalionica u Beču je jedan primjer cirkularne ekonomije, kružne ekonomije, to je fraza koju mi svi volimo puno koristiti bez da se zamaramo s time što to stvarno u praksi znači, ali u praksi ta spalionica otpada u Beču koja je zaprimila otpad, koja ga je spalila, nešto je od njega zauzvrat dobila. Prvo je dobila, znači, ovo što mi Hrvati im direktno plaćamo, to je prvo što su dobili. Drugo što su dobili, dobili su nekakvu toplinsku energiju. Kolega je malo prije spomenuo ono što je meni poznato, da mislim da na području cijele Dalmacije nema niti jedno bioplinsko postrojenje. I tu mi onda pričamo o nekakvoj infrastrukturi i o nekakvim planovima. To je dosta teško napraviti dok ne izvršimo edukaciju, dok svi u stvari koji su uključeni u ovaj sustav gospodarenja otpada ne znaju točno o čemu se radi. Evo, toliko od mene za sad. Hvala. Evo, može gospodin Leonardo nastaviti. Ja sam sad ljud ko pas jer je Zoran prije mene upotrebio ovaj NIMBY, ja sam baš to bio spremio. Znači, to je klasika i mene osobno kod strojarskog inženjera totalno, da ne upotrebim izraz, naljuti kad čujem nekakvu argumentaciju i prosvjede ono, protiv reciklažnog dvorišta, bez veze. Mislim, naše reciklažno dvorište je takva jedna apoteka da ono, stani pa gledaj. Tako da, to je jedan od razloga protesta i tu treba biti racionalan i negdje povući neku granicu. Ono što želim naglasiti, ja ne mogu davati nikakve komentare na to jesu li to prava rješenja ili nisu prava rješenja, pa se to je proces koji se događa već 20 godina. I tu se mi, prije 20 godina, šta ja znam, nije bilo uopće pametnih telefona i ne možemo se držati ko pijan plota. Drugi rečima, feasibility studije, da li su one ažurirane, jesu li one ispravno napravljene, pojma nema. I sve mi to ne izgleda dobro i koliko čujem, prva iskustva sa Kaštijunom i Marišćinom nisu dobra i onaj nekakvi promašaji su tu ono toliko bizarni da čovjek bi sio i plaka. Onda možete misliti šta nas recimo u Dalmaciji očekuje sa Lećevicom. Mene je zavata od toga, ali ono što mogu kazati da se čini da polako raste svijest da nećemo dobro proći sa tim regionalnim centrima i stiljivo na našim grupacijama, konferencijama i tako dalje se od prilike 2 godine ponovo
službeno dozvoljeno je spominjati energane, spaljivanja i tako dalje. Čini se da ćemo ipak krenuti u određenom momentu prema tom jednom racionalnijem principu, jer očito da ovako nećemo ništa napraviti, nešto bi to bilo ekološki gledano ni povoljno ni ne, ja uopće ne želim ulaziti u tu raspravu. I naravno dodatno opterećenje ovih regionalnih centara je činjenica da ono, ako igdje tu tek politika ima izuzetan upliv i to su ono, nekakva silna zapošljavanja, pazite, Lećevica, odnosno firma koja radi Lećevicu postoji već, čini mi se, 13 ili 14 godina, nemate još nigdje ni vrata, ničega nema, još uvijek. Tako da ta nekakva naša posla i još jedan detalj. Imate, kod nas je element zapravo da niko ne želi Lećevicu. Glavni skupljači otpada na našem području trenutno koriste svoja odlagališta, ja ću namjerno govoriti ovako uvijeno, i oni ne plaćaju ništa deponiranje otpada. I to im omogućava držanje vrlo niskih cijena i to je kao politički dobro, pa izbori, pa ovo, pa ono. Onog momenta kad se Lećevica izgradi, mi iz Omiša ćemo, nama će cijena skočiti deponiranja, sa 500 tona na 1000, 500 kuna na 1000 kuna po toni, i mi ćemo to preživjeti, korigirat ćemo svoje cijene adekvatno, 16% i doviđenja. Onaj ko skoči sa nula na kuna po toni na 1000, možete misliti kako će izgledati njegov sustav, i zbog toga se oni dodatno odlaže se izgradnja svega toga. Hvala. Evo je gospodin Marijan, vaše mišljenje na ovu temu. Evo, još 2008. sam, dok se sudjelovao sam u javnim raspravama za oba projekta postojećih centara, i mislim da sam sudjelovao u raspravama svih ovih par koji su trenutno u nekakvom skopu. Nažalost, predvidio sam da će se desiti to što se desilo. I jedan i drugi projekt imaju velike probleme operativne, procesne i velike financijske probleme. Jer ako vama treba kapitalna pomoć županije da vi preživite godinu, a to je nekih 10 miliona, 20 miliona kuna, pa se onda trudite prikazati da ste nešto napravili, to sigurno nisu održivi projekti. Znači, pogreške u planiranju, pogreške u predviđanju tokova, namjerno neuzimanje u obzir evropskih obaveza. Kaštijun bi bio zapravo bez otpada da se Istarska županija uskladila sa zahtjevima našeg zakona i zahtjevima Europske unije. Centar za gospodarenje otpadom je trenutno jedini razlog zbog kojeg je istarski župan dobio od ministarstva pismo, to nije ni zapravo, a pismo kao prešutno pismo, mi ćemo vam oprostiti da se ne usklađujete sa zakonom, ali imate rok do 2023. Znači, to su nekakve nebuloze. Znači, pokušava se pogurati zastarjeli koncept koji nije donio dobro ničemu, jer ne radi dobro. RDF koji se planirao spaljivati u cementari u Koromačnom ne zadovoljava uvjete da bi se spaljivo tamo, pa se izvozi u cementare gdje na uvjete ne mare. Znači, zbog čega? RDF nije dovoljno kvalitetan. Hrvatska je izbila PET ambalažu iz sastava miješanog komunalnog otpada. Nema gorivu vrijednost, a kemijski sastav mu ne zadovoljava uvjete za spaljivanje u takvim uvjetima poput cementara. Znači, centri, da, jesu rješenje. Mi moramo imati centralizirana mjesta za velike infrastrukture, za prihvate većih količina otpada. Međutim, sad je možda vrijeme, zadnji čas, da ih preradimo u centre za gospodarenje otpadom, a ne da budu centri za uništavanje otpada. Znači, centri gdje će biti anaerobna digestija, centar gdje će biti kompostana, centar gdje će se centralno prikupljati ambalaža, pa će se onda tu pakirati i tovariti u kamione i voziti na mjesta gdje ta sirovina treba. Znači, jednostavno, u ovom trenutku centar za gospodarenje otpadom radi, ali a
smrdi, znači Pula ima nevjerojatno zagađen zrak baš od Kaštijuna i to je zapravo točka gdje moramo zapravo podvući crtu i reći ne, sustav nije dobar, moramo nešto mijenjati. Znači Pula koja je na moru, ima vjetrove, ima struje, znači nevjerojatan broj kršenja zakonskih limita onečišćenja zraka kako nikad nije bilo dok se nije taj pogon na Kaštijunu otvorio. Hvala. Evo, do sada smo isto spomenuli par navrata financijske mjere i ekonomski aspekt gospodarenja otpadom. Znamo se da troškovi zaštite okoliša, ekonomski troškovi zbrinjavanja otpada, pa čak i društveni troškovi koji se odnose na prebacivanje otpada iz razvijenih zemalja u one nerazvijene su dosta visoki. Pa se zbog toga u većini slučajeva i u većini država, pogotovo u Republici Hrvatskoj, gospodarenje otpadom najčešće financira iz državnog ili lokalnog proračuna. Evo, možete li gledateljima približiti postoje li određeni ekonomski instrumenti i mjere za poticanje da se počne primjenjivati hijerarhija gospodarenja otpadom i konkretno mjera plati koliko baciš? Evo, može gospodin Zoran prvi. Ma malo prije kolega rekao i u potpunosti se slaže s time, ne malo prije nego na početku ove priče. Dok se ne uvede priča penalizacije, bojim se da se tu ništa bitno neće promijeniti. Ali imamo, ok, jedna je stvar, mi ovdje cijelo vrijeme pričamo iz perspektive građanstva, iz perspektive komunalnog poduzeća koji je servis građana, jel? To je jedan segment te priče, međutim drugi segment su pravne osobe, tvrtke koje proizvode otpad. Jel? Tvrtka da bi se držala načela i zakona o gospodarenju otpadom, bojim se da je jedini način da ih se penalizira. Jel? Inspekcija zaštite okoliša tu radi određeni posao. Ja bih se usudio reći da je njihov angažman vrlo, vrlo mali i nedostatan. Pogotovo što ono što dolazi kod nas, do nas kao informacija iz prakse, ekstremno rijedak slučaj je da se proizvođač otpada penalizira. Jel? U pravilu inspekcija zaštite okoliša kad izađe na teren, ako utvrdi nekakvu nepravilnost, daje rok 2-3 tjedna da se ta nepravilnost otkloni. Jel? Kolege će to sigurno i bolje znati nego ja konkretno. Evo, u Dalmaciji postoji cijeli niz sakupljača, postoji cijeli niz tvrtki koje se bave gospodarenjem otpadom. Međutim, neki ključni brojevi su nepoznati. Glomazni otpad praktički ne postoji. Jel? Otpis ne postoji. Bio otpad, kao što smo rekli, ne postoji. Ma mislim, sad ja možda malo karikiram, nije da ne postoji, ali je u bitno smanjenoj mjeri nego što bi se dalo zaočekivati po nekakvim realnim pokazateljima. Jel? Bojim se da bez nekakve sustavne penalizacije teško da ćemo napraviti nekakav iskorak naprijed. Ono što je kolega je u jednom trenutku spomenuo i cijene tih otpadnih sirovina, je, slažem se, jako je teško raditi nekakvu dugoročnu kalkulaciju na nekakvu pozitivnu frakciju. Konstantno varira cijena i kartona i plastike i tako dalje, ali kažem, bez nekakve sustavne penalizacije, bojim se da od te priče nećemo puno napraviti. Hvala. Evo, može li vi, gospodine Leonardo, dodati još nešto na ovu temu? Mogu i to dosta. Ovaj dio mi je nekako najbolniji i njime se svaki dan bavim, pa bi pokušao, ne znam koliko ću biti koncizan u izlaganju, ali nekoliko stvari da se razumijemo. Znači, najjeftiniji proces je baciti kroz prozor iza kuće i zakopati. Onog momenta kad si zinio, otvorio usta da propišeš nešto drugo, poskupio si sustav. Kad si donio silne propise i uvjete izgradnje infrastrukture i ovako ćeš raditi, onako ćeš raditi, to ćeš odvajati, to je sad već toliko skupo
da to nikome ne odgovara. Svi bježe od toga, ministarstvo donosi propise koji zvuče izvanredno, besplatnovanje, odvajanje, besplatnovanje, glomazni. U članku 176 vrlo sitno na kraju tamo piše davatelj usluge je dužan sve to naplatiti od krajnjeg korisnika, pa se onda sugerira naplata, različita cijena za poslovne i privatne, mislim litra otpada, gledajte, kako je to diskriminiranje, osim ako nije čisto politikanstvo. Moj stav je da ono što se dogovorimo, što je propisano zakonom ili EU direktivom, podvučimo crtu i kažemo to je nužda, unutar toga nađemo najekonomičniji mogući sustav. Ja ću privatizirati sada stvar, pa ću 2-3 minute samo vam reći šta smo mi u Mišu napravili. Od 2013. Imali smo 0 stupanj odvajanja i 650 kontejnera i 5 starih vozila. Danas Peovica ima 15 novih vozila, uključujući vozila za prikupljanje od vrata do vrata. Imamo izgrađeno reciklažno dvorište koje samo nosi preko 10% odvojenog prikupljanja. Imamo mobilno reciklažno dvorište i podijelili smo 15.000 spremnika čipiranih koje naravno mjerimo i na osnovu nje naplaćujemo. Za sva naša područja, osim za urbane sredine gdje smo postavili polupodzemne spremnike sa mjeračem otpada i svi naši korisnici imaju ovakvu karticu i provlače je, dakle 100% mjerenje po količini na našem teritoriju. Sve to skupa je, onaj dio koji želim kazati je da je taj proces bio iznimno naporan, uvjeriti suvlasnike pa i javnost naravno, da je to nešto prvo što je propisano zakonom, drugo što je civilizacijski doseg, treće što je to propisano strane EU i četvrto, ne znam više šta je četvrto, ima argumenata koliko hoćete. S druge strane, trebalo je nabaviti novce. Mi smo dakle u sustavu pumpali od 2013. do danas 20 milijuna kuna. Za sve one koji digod zaboravaju, napomenut ću da novac ne postoji negdje u gradu ili u općini u nekakvoj vreći i treba ga potrošiti. Taj novac je novac građana, kao god okrenete. 20 milijuna kuna, naravno, mi smo se satrali da prikupimo što je moguće više bespovratnih sredstava i od tih 20 milijuna, oko 12 milijuna smo mi kroz EU projekte i tako dalje prikupili bespovratno. Znači, dramatično smo olakšali ovu priču i investiciju i sada rezultat je solidan. Mi imamo otprilike 72 fiksni dio, 28 varijabilni dio, znači to je agregatno izračunato i koliko znam to je jedan od najboljih rezultata u zemlji i situacija je zapravo negdje na rubu prihvatljivosti, imamo ogroman broj građana koji su izrazito disciplinirani, to nas silno veseli, naravno imamo i solidan broj koji izbjegavaju koristiti karticu, bacaju po podu i onda dok se to ne riješi, mi ovo sve stvarno bez veze pričamo. Znate kao je to smišno, dolazi gospođa i provlači ovu karticu i ona učini pip i ona tamo ugura onih svojih 25 litara, zatvori i dođe krajnje mangup i samo tresne ovako dvije kese na podu. Mislim, ako to ne riješimo, ovo je sve bez veze. Naglasit ću još samo činjenicu da nadovezat ću se na onu početnu rečenicu, znači sistem je skup za izgraditi, propisali smo ga skupo i ništa ne činimo da ga držimo u okvirima ekonomičnosti. Nama svima je iz godine u godinu situacija sve neizdržljivija u smislu poslovanja, ne što ja sad ne mogu kao direktor komunalnog poduzeća kupiti novi Audi ili ne znam na šta potrošiti, nego deponiranje komunalnog otpada je poskupilo 350% u zadnjih 7 godina. Papir je koštao 500 kuna, sad dobijemo samo 100 kuna za njega. Glomazni otpad se mora odvajati, dakle, plaćali smo ga 750 kuna tonu odvoz, sad će naići na preko 1000 kuna. Znate, to je svake godine Peovica se suoči sa administrativnim povećanjem troškova 20%. To je gotovo nemoguće više naći. Ta akrobatika je, ja više nisam toliko dobar da izdržim to. I ništa se neće baš promijeniti u skoro vrijeme. Dakle, ovo je posao koji je skup i to izbjegavamo javno kazati građanima. Pričamo i stalno neku bajku kako će biti jeftinije kad odvajaju. Neće. Gotovo svaka frakcija je
dramatično skuplja ako se odvoji nego kad se deponira na odlagalište. Da vam sad ne navodim cijene zbrinjavanja tekstila. Dakle, imaš nezahvalnu ulogu, organiziraj sustav, izgradi ga, nađi novce za to i onda sa opći korisniku da će račun biti oko tri puta skuplji. Tako da i svi bježe od tog vraga, ministarstvo to nigdje neće kazati. Tako mora biti. Nemate vi propagandnih materijala koji će se ljudima to saopćiti, nego se pričaju nekakve sasvim druge bizarne stvari. Naravno, jedinice lokalne samouprave koje su s jedne strane nositelji odgovornosti da ovo sve realiziraju, nisu to komunalna poduzeća, ako neko misli da je komunalno poduzeće se samo osnovalo radi svoje koristi, to nije. Oni isto bliže od toga. Moji suvlasnici nakon ovih 7 godina kad me vide, oni se počnu znojiti, jer evo ga opet će tražiti pare, opet će kupiti novi kamion, šta sad ti hoćeš? Tako da praktički si sam na svijetu i situacija nije dobra i iz godine u godinu će biti sve lošija i na nju se treba psihički i sustavom ekonomičnim dobro pripremiti. Hvala vam na razmišljanju. Evo, gospodin Marijan, kako je vaše razmišljanje po pitanju financijskih i ekonomskih instrumenata? Prvenstveno, ja ću se osvrnuti više na državne mjere. Prvo je jedna forma poreza na odlaganje otpada, koja je, nažalost, ipak postavljena pogrešno, jer primjerice imate loše komunalno poduzeće u bogatoj sredini i sad to loše komunalno poduzeće može ne ostvarivati nacionalne ciljeve jer će bogati grad platiti kaznu. Znači, to je stvar prva. Znači, te kazne već ove godine idu za neke gradove i po stotine tisuća kuna. Ima, ja vjerujem, Zagreb i preko milijun kuna kazni koje već sad plaća. Da bi porez na odlaganje otpada bio efikasan, on mora dostići nekakvu značajnu visinu. Znači, postulati kojima su se vodili Britanci i Njemci kada su ih uvodili te zabrane odlaganja, odnosno taksiranja odlaganja, visina poreza na odlaganje otpada mora biti barem ekvivalent uštedi odnosno trošku odvojenog prikupljanja, odnosno izbjegavanja odlaganja otpada. Tek tada vi možete dobiti nekakav financijski instrument koji može značajno utjecati na cijenu usluge. Onaj drugi financijski element je element proširene odgovornosti proizvođača. To sam na početku rekao, a to je jedan od najjačih ekonomskih instrumenata u svijetu, koji mora osigurati financijsku održivost prikupljanja ambalaži i ambalažnog otpada sa terena. Ono što sam već rekao, sustav postoji, naplata postoji. Zakonom i uredbama je predviđeno da će ministarstvo financirati odvojeno prikupljanje ambalaže od komunalnih poduzeća, znači i ambalaže konzumne, znači koja dolazi iz kućanstva. I to je u načelu jako lijepo osmišljeno, međutim još se ne zna kada će komunalna društva dobiti prve kune iz tog fonda koji se redovito prikuplja od strane države. Znači, to je jedan od financijskih, od ekonomskih instrumenata koji mogu dati rezultate. Evo, cijenim napore koji se dešavaju u Omišu, apsolutno, i vjerujem da je i gospodinu Leonardo jako teško raditi u okruženju gdje nitko oko njega to ne radi. Jer uvijek će se naći neki vijećnik ili neki političar koji će reći zašto baš mi moramo biti takvi. Pa sjećam se pred, evo, ima tog već i 8 godina kad je Metković prve kante uveo u domaćinstva, a maknuo kontejnere. Tada su naslovi u novinama bili Metković će postati napulj, smeće, ugroza. Danas je to najnormalnija stvar. Evo, na Supetru smo promijenili taj postulat da kontejner mora biti na cesti. Danas građani imaju svoju kantu i mogu regulirati iznose svojih računa. Ono što nedostaje u konačnici
da bi sustav naplate prema količini funkcionirao, građanima mora biti dana mogućnost apsolutna odvajanja svih kategorija otpada koju mogu odvojiti. Da li kroz sustav direktno ili kroz sustav reciklažnih, kroz mrežu reciklažnih dvorišta. Eto, znači, ekonomski instrumenti da, međutim, bojim se da smo ih, evo, ponovit ću riječ, preregulirali i nismo ih najkvalitetnije osmislili. Ono što se meni čini, ozbiljna zemlja kada donosi nekakav zakon te težine, a imao sam sreću raditi na pripremi ove izmjena direktiva europske u konzorciju s 13 tvrtki. Europska komisija je preko 4 milijuna eura uložila u dokazivanje zbog čega to tako treba raditi. A mi smo neke mjere donijeli bez da smo uopće provjerili jel su igdje primijenjene. Evo, to je nekako moje mišljenje. Hvala. Evo, gospodin Leonardo se javlja pa se može uključiti. Hvala Zvonimir, evo ja ću priko reda samo jedan mali komentar, pošto će nekome sigurno biti zabavna ova jedna sličica, ovo što je sad Marijan spomenuo, tretiranje tih napora, kako zna biti paradoksalno. Ja ću vam kazati da recimo jedan od mojih suvlasnika vrlo nedavno me doslovno optužio, kaže, dobro, ti si to sve skupa izgradio i potrošio novce, a ja sad moram platiti, nije bitno sad koji iznos, te kazne, poticajne naknade, i sve si ti kriv, zašto ti taj otpad uopće prijavljuješ? I razumite, kad bi ja to zakopao negdje ili zapalio, onda bi on ne bi morao to platiti, to bi bilo super. Dakle, ja se stvarno osjećam grozno nakon toga, ali evo, zabavna jedna sličica, kako razmišljaju neke ILS-u. Hvala vam. Hajdemo sada pogledati drugu stranu ove ekonomske društvene medalje. Postoji li, u stvari, koliko je u Hrvatskoj razvijeno tržište otpadom kao sekundarnom sirovinom, postoje li tu neke perspektive, na primjer, u povećanju tržišta, u dodatnim zapošljavanjima, jačanju, na primjer, gospodarstva kroz taj vid? Evo, možete li, gospodine Zorane, vi prvi, s obzirom da vi imate tu najviše doticaja s ovom temom? Evo, da bi vam odgovorio na to pitanje, najbolje bi bilo otići u neka komunalna poduzeća i pogledati sastav komunalnog otpada. To je, čast iznimkama, postoje stvarno komunalna poduzeća koja vode brigu i stvarno rade u skladu s načelima gospodarenja otpadom, međutim u praksi ih je jako, jako malo. To je jedna stvar. Druga stvar, postoji cijeli niz tvrtki koji stvarno niti znaju što je to otpad, niti na bilo koji način pravilno gospodare s njima. Jel? Ponovo se vraćamo na ovu priču i na ovu ideju. Po meni, u potpunosti se slažem s gospodinom Leonardom, penalizacija. Znači, kazna je ono što će izmotivirati i tvrtku i fizički pojedinca da se ta priča promijeni. A žalosno je stvarno, evo na primjeru ovog kampa o kojem sam prethodno govorio, ja sam bio u tom kampu i pogledao sam sastav tog komunalnog otpada, znači unutra ima svega, samo nema komunalnog otpada. Jel? Ono što mi kažemo kolokvijalno, pozitivne i negativne frakcije. Jel? Pozitivne frakcije su one za koje se može nešto uprihoditi, negativne su frakcije one koje moramo platiti zbrinjavanje. Jel? Evo, u ovom konkretnom primjeru tu je bilo samo isključivo pozitivnih frakcija, negativnih frakcija, vrlo, vrlo malo ili u tragovima. Postoji ogroman, ogroman prostor za napredak, postoji ogroman prostor za otvaranje novih radnih mjesta, za sortiranje, reciklažu. Imamo primjer u praksi gdje ne bi vjerovali, otpad iz Njemačke koji je predsortiran na nekakvoj optičkoj sortirnici, dolazi u Hrvatsku još na ručno sortiranje itd. Sve je pitanje nekakve ekonomske računice. Drukčije je, mi kao komercijalna tvrtka, naravno nas se mjeri i naši stakeholderi nas mjere na jedan drukčiji način. Mjere nas kroz prihod i dobit. Jel? Komunalno poduzeće, naravno da nije moguće samo isključivo na takav način izmjeriti. Komunalno poduzeće, po mom mišljenju, bi prije svega trebalo biti nekakav servis građanima, dati što veću kvalitetu usluge uz što nižu
cijenu koštanja te usluge, jel? Ali definitivno ogroman prostor tu postoji. Jel? Hvala. Evo, gospodine Leonardo, možete li vi iz perspektive komunalnog poduzeća reći kakva je situacija i perspektive u monetizaciji otpada kao sekundarne sirovine? Ja sam zapravo u svome ovome količini toga informacija koje želim prenijeti već praktički sve to izgovorio. Dakle, ja ne mogu naći ni jedan jedini pozitivan trend osim porasta stope odvajanja otpada s kojom sam presretan i sa padom količine koju deponiramo iz godine u godinu i ponosan. Sve ostalo izuzetno loše stoji i kažem, nemam vam baš ekonomskih rješenja za to, a naravno ovaj okvir koji sam prije spominjao, efikasnija raspodjela sredstava pomoću izgradnje infrastrukture, penalni sustav, korektniji odnos jedinica lokalne samouprave i edukacija bi donijele naravno u toj kompleksnoj jednadžbi puno bolje ekonomske rezultate, pa ću ja tako filozofski odgovoriti. Isto moramo, znači ova rečenica koju sam kazao, kad zineš, poskupio si sustav, ljudi često i brkaju, znači zaboravimo širu sliku. Ukoliko ništa ne radimo, najjeftinije je. I kad otvaranje zelenih radnih mjesta, samo ću komentirati, dakle, ti si donio propis i kažeš mi, šta ja znam, moraš mi razvrstavati to i to. I mene će to razvrstanje koštati 100 nečega od toga, 60 moram platiti dva radnika, 40 mi je postrojenje. I ti sad meni kažeš, otvorio si dva zelena radna mjesta. Jesi, ali si ih zapravo si stvorio svojim propisima, si stvorio potrebu. Tako da to je vrlo upitno, ta šira slika, i pravo da vam kažem, ja kao lokalni komunalac ne mogu baš razmišljati tako agregatno i nisam pametan. Ja bi se rukovodio nekim zdravim razumskim mjerama, ali koliko vidim, država se ne bavi time u ovom trenutku. Hvala. Gospodin Marijan, vaše mišljenje? Znači, u ovom trenutku ja bez imalo simpatiziranja bilo koje od opcija mogu mirne duše reći da se danas odvojeno ne isplati prikupljati ništa. Znači, u 90% Hrvatske gdje je odlaganje dovoljno jeftino, komunalcima se ne isplati odvojeno prikupljati gotovo ni jedna frakcija otpada. Vjerujem da se trenutno još uvijek prikupljaju samo zato što je to neka zakonska obaveza, a da tu ekonomske motivacije nema. Ono što je važno u cijeloj toj kalkulaciji je činjenica, opet ponavljam, jeftino ili besplatno odlaganje. Znači, tu smo se već počastili, i kada uzmemo u obzir da su najveći sustavi u Italiji, Njemačkoj i tako dalje i tako dalje, su se razvili upravo iz potrebe smanjivanja troškova odlaganja na uštrb, odnosno smanjivanje troškova odlaganja na način da smanje količinu otpada koji će se odložiti. Ako je vama ta varijabla cijena odlaganja 0 ili 100 kuna, vi nemate uopće nikakvu ekonomsku motivaciju niti rezultat odvojeno prikupljati. I sada, pošto smo mi jedna jako, jako nesretna generacija ljudi koji danas živimo, mi sad trenutno plaćamo grijehe prošlosti, plaćamo sanacije odlagališta i sve svog onog nerada u prošlosti. Trenutno, znači, radimo na nekakvom razvoju sustava, a moramo razmišljati u budućnosti. Znači, na nas je pao nekakav trojaki teret. Teret koji svaki ima nekakav financijski iznos i jednostavno zaista nije u ovom trenutku lako. Znači, ono što se dešava u Istarskoj i Primorsko-goranskoj županiji, gdje postoje već povećane cijene odlaganja otpada, dešava se da jednostavno komunalnim društvima na neki način ni nije dozvoljeno odvojeno prikupljati, niti, kako se kaže, talasat od nekakve županijske politike.
jer bi na taj način oštetili društvo koje se bavi odlaganjem otpada i na neki način ekonomski je jako, jako teško stvoriti dodanu vrijednost u takvom okruženju. Ono što je činjenica da slučajevi vani pokazali je da se stvarno troškovi odlaganja mogu preseliti, premjestiti na troškove ljudskog rada. To je dobro, to je jako pozitivno. Međutim, ako vi nemate troškove odlaganja, vi nemate uštedu u kojom ćete financirati neku drugu djelatnost i samim time svaka druga djelatnost vam predstavlja povećanje troškova. I onda vam se dešava to da jednostavno vam nijedan gradonačelnik, načelnik neće ni dati dopuštenje za povećanje cijena. Evo, već se sad zadnjih godinu dana ništa ne dešava po tom pitanju jer idu izbori. Ja jednostavno vidim mogućnost da će se stvari promijeniti da oni koji ne rade moraju plaćati visoke penale, a s tim visokim penalima ćemo financirati one koji dobro rade. Evo, to je na neki način ono kako bi ja to najjednostavnije opisao. I tada ćemo stvoriti radna mjesta koje će financirati upravo oni koji se neće truditi. Hvala na razmišljanju. Evo, prije nego što otvorimo raspravu, odnosno pitanje od strane publike, možete li za kraj vašu završnu misao, što svaki stanovnik kao pojedinac može učiniti da doprinese sustavu gospodarenja otpadom? Evo, možete li vi, gospodine Zoran, otvoriti? Pa evo, kolega Leonardo je naveo primjer što ne trebamo činiti, ali ono što svako od nas treba biti svjestan toga da stvarno sa ovakvim načinom gospodarenja otpadom u Hrvatskoj štetimo prije svega sami sebi. Nemam tu što puno i pametno reći nego sortirati otpad i nadati se da komunalno poduzeće gdje živimo da zna prepoznati vrijednost određenih frakcija i da zna pravilno gospodariti s tim otpadom. Jel? I kao pojedinci i kao tvrtke. Jel? Hvala. Gospodine Leonardo, vaša završna misao. Što svaki pojedinac može napraviti sad ako smo apsolvirali šta sustav može napraviti, legislativa, infrastruktura? Ma jednostavno je, odvajajte po svaku cijenu, natjerajte se na taj proces. Mogu vam ilustrirati svoj put u tom smislu kad sam počeo raditi u komunalnom poduzeću, sve mi je to dosta bizarno zvučalo, pa naravno ne može sebi direktor priuštiti da ne odvaja otpad. Ja sam to vrlo ozbiljno shvatio i relativno brzo sam se naučio paziti di šta stavljam i tako dalje. Međutim, vam sam promatrao tu situaciju kroz svoju obitelj koji također imaju indirektno zadatak biti uzorni primjer, pa to je bilo borbe, oće, neće, zašto bi, kako ću ja to, pa nema ja mista, di ću ja te kante. I onda postigli smo nekakav nivo i kako smo mi sustav uvođenja naplate po količini radili u fazama zadnje 3 godine, ne možete to na toliko velikom prostoru koji mi pokrivamo riješiti sve u par mjeseci. Završna faza je bila za novu godinu i od nove godine svi, znači Omišani i Dugoračani, provlače ove kartice. Oni su ih provlačili mjesecima prije da se vježbaju, ali nije bila naplata po provlačenju. Znate koji je rezultat u mojoj obitelji? Znači, dobio sam 30 kuna manji račun. Svi su se toliko pripali te 2 kune provlačenja da sad se sve živo odvaja. Znači, evo, želi nekako poručiti i odličan je osjećaj. Znači, natjerajte se koliko god vam to bilo bizarno, ma šta ću ja sad voziti na reciklažno dvorište štramac, bolje mi je pričekat 10 na večer pa ću ga izbaciti tamo kraj polupodzemnog spremnika ili takve stvari. Natjerajte se, odvajajte, dobro ćete se osjećati i uštedit ćete. Evo, to bi vam moj savjet. Hvala. Evo još je gospodin Marijan. Pa evo, ja bi se složio s gospodinom Leonardom. Ono što stvarno mogu potvrditi da gdje god sustav funkcionira, da su i korisnici sustava uglavnom zadovoljni. Tako da, ako imate sustave
koristite ih, ako nemate, zahtijevajte da vam se sustavi uvedu. Konkretno, evo, ja sam najžalosnija osoba na svijetu što radim s otpadom i radim s najboljim primjerima u Hrvatskoj i možda i u Italiji, a u svojoj općini od 3000 stanovnika imam 3 zelena otoka. Znači, ja imam svoju kantu za miješani komunalni, a ne mogu odvajati ništa. Znači, evo, ja sam žalostan. Evo, to je to. Hvala vam. Evo, sada smo otvoreni za pitanja publike. Možete ih upisati ili ovdje u chat ili se aktivno uključiti u raspravu. Ako još nema pitanja, imamo dva pitanja što su nas dočekali u prijavi. Prvo pitanje za sve paneliste je, je li moguće dobiti potporu iz EU fondova za sanaciju divljih odlagališta ili za organizaciju bilo kojeg segmenta održivijeg gospodarenja otpadom? Odnosi se i na i za javni, ali i za privatni sektor. Ako netko može od panelista odgovoriti. Pokušati. Dakle, odgovor je da, može se dobiti, dobiva se već neko vrijeme. Prije 10 godina većina tog novca europskog je nekako se strimala kroz fond za zaštitu okoliša, a ima već 5-6 godina isključivo kroz specijalno tijelo koje je zaduženo za provedbu tih programa se novac distribuira. Pozivi su relativno česti, ima relativno puno novca, ali kako sam napomenuo u prethodnim izlaganjima, neki pozivi kasne, nisu dobro osmišljeni i totalni su promašaj, mislim, mora tako kazati. Neki su jako dobri, neki nisu. Dakle, da, moguće je financirati veliki dio infrastrukture izgradnje sustava prikupljanja otpada pomoću EU sredstava, ali ne zaboravite, svaki put morate imati svoje novce. Nije to pouka sa EU sredstva i sad ona sidnu na račun. Mi smo prije malo manje od godinu dana prijavili da bi željeli kupiti vozilo na vlakac sa praktički modularnim i mobilnim biopostrojenjem da krenemo u prikupljanje biootpada i prošli smo 5 faza, došli smo do kraja i nedavno sam dobio obavijest, čestitamo, jeli, ušli ste tu i sad ja to treba razglasiti, dat u novine i sve kako smo dobili, jeli, 100.000 eura, međutim, fali mi još samo 1.600.000 mojih. Ja moram sad odustati, te novce nema. Znači, ne zaboravite da sredstva iz EU podrazumijevaju određeni dio sufinanciranja i s vaše strane. Hvala. Evo, prije nešto nastavimo dalje s pitanjima, samo ću u chat staviti jedan kratki upitnik za povratnu informaciju vezano za panel, tako da za sve gledatelje da ispune, jer nam je povratna informacija veoma bitna. Nije me uključilo, samo trenutak. Evo, prije nego što nastavimo dalje sa pitanjima, u chatu postavljam jedan kratki upitnik za gledatelje da nam daju povratnu informaciju za panel, jer nam je to veoma bitno. A pitanje glasi, poštovani, mene zanima što je sa zabranom jednokratne plastike. Je li može netko od panelista se osvrnuti? Evo, mogu ja, pošto smo sad friško u tim projektima. To smo propustili reći, odnosno sve odredbe europske direktive o zabrani smanjenju plastičnog otpada su prenesene u naš zakon o održivom gospodarenju otpadom i po njegovom osvajanju nastupa jedno kraće vremensko razdoblje prilagodbe, odnosno mogućnosti do kada će se smjeti na tržište stavljati određeni proizvodi od jednokratne plastike. Znači, na neki način ovi glavni problemi koji su bili identificirani, poput vrećica, slamčica i slično, su prošlost. Recimo, ambalaža od polistirena s kojom ne možete ništa također. Znači,
čitav jedan niz proizvoda postaje u prošlost, međutim ono o čemu dosta razgovaramo posljednjih dana je da smo, ako se ne pripremimo, jednu vrstu jednokratnog proizvoda zamijenili s drugom vrstom jednokratnog proizvoda, a nemamo odgovarajući način zbrinjavanja, pogotovo pošto sad radimo nekakve strategije za gradove u Dalmaciji baš za smanjenje jednokratne plastike, postavlja se pitanje problematike kompostiranja biorazgradive plastike jer nemamo gdje kompostirati. Znači, to je onda, napravili smo još jedan problem, iako nadam se da će to biti uskoro i riješeno kod svih. Znači, jednokratna plastika je prošlost na neki način, kompostiranje je budućnost i ne vidim razloga zbog čega sad ne bi i Dubrovnik i Split i svi drugi gradovi mogli krenuti u te projekte. Hvala. Je li imamo možda još pitanja iz publike za naše paneliste? Čini mi se da nemamo više pitanja, pa bi ja evo, zaključio današnji panel. Zahvalio sudionicima panela što su pokušali približiti i nadam se što više približili svim gledateljima koji su problemi, kakva je situacija sa sustavom gospodarenja otpadom u Republici Hrvatskoj. Hvala i svim gledateljima i ugodan ostatak večeri. Hvala vama na pozivu i pozdrav svima. Također, hvala na pozivu, ugodan večer. Pozdrav.